Studija Utica, izgradnje koridora 10 na opštini na čijoj se teritoriji on gradio, rađena je za period od 2008. do 2017. godine. Prema rečima profesora doktora Dragana Lončara, vlasnika konsultantske firme Peterhof i profesora na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, reč je o izuzetno ozbiljnoj studiji. Ideja je bila da sagledamo čitav niz ekonomskih indikatora, socijalnih indikatora i saobraćajnih indikatora, uticaja koridora na konkretne opštine i praktično mi smo analizirali preko 150 varijabli, počev od uticaja na prihode i profite lokalnih kompanija, na privlačenje investicija domaćih i inostranih, na frekvenciju saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda, broj lekara, veliki broj drugih indikatora. Očekivana analiza je pokazala da je mnogo pozitivnih efekata, najviše u ekonomskoj i socijalnoj sferi. Najveća vrednost je u ekonomskom smislu privlačenje novih investicija, podizanje visine prihoda kompanija, znači bolja pristupačnost i kupaca koji treba da kupe taj proizvod i smanjeni troškovi nabavke koji u bilansu uspeha smanjuju ukupnu sumu troškova, što na kraju daje veći iznos profita koji je iskazan u tim finansijskim izveštajima. I sa socijalne strane jasan je efekat na zaposlenost, jasan je efekat na takozvani obrazovni segment, jer smo mi gledali broj učitelja u odnosu na 1000 stanovnika, gledali smo broj lekara. Čitav niz uticaja socijalne i ekonomske prirode je jasno pod pozitivnim uticajem izgrađenog koridora. Naravno, znatno će se unaprediti i kvalitet saobraćaja kao i bezbednost u saobraćaju. Izgradnja koridora značajna je i za razvoj turizma. Uz pozitivne tu su i neki negativni uticaji, ali njih je znatno manje. Interesantno, postoji neki negativni trendovi, recimo raste nivo zagađenja, na primjer, raste... Doduše, raste broj saobraćajnih nesreća u apsolutnom iznosu, ali ta stopa postaje sve manja i manja, logično jer se povećava frekvencija saobraćaja. Čitav niz indikatora je analiziran, kažem, veliki je broj varijabli u pitanju, ali osjeća se, kada gledate po godinama od 2009. 10. 11. do 17. pogotovo od 2013. do 2017. godine, vidi se jasan pozitivan trend kod velikog broja pre svega ekonomskih varijabli. Neki parametri još nisu u punoj meri izraženi. Prema rečima profesora Lončara, tek kada koridor 10 u potpunosti bude završen i otvoren, oni će doći do izražaja. Zato je neophodno uraditi još jednu ovakvu studiju kroz 5 do 10 godina. Ovu panel diskusiju u Pirotu organizovali su Lokalna samouprava, Slobodna zona Pirot i Ugovorna privredna komora Pirot.